Dobroveče, pratite dnevnik televizije Infopuls. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se sa predstavnicima četiri reprezentativna prosvetna sindikata, a jedna od glavnih tema bila je nacrt zakona o zaposlenima u javnim službama za koje prosvetari traže da se povuče iz procedure. U Uniji sindikata prosvetnih radnika Srbije rekli su ranije da će druga tema biti novac koji su trebali da dobiju zaposleni u školama koji unose podatke u informacioni sistem Dositej, ali i pogrešan obračun naknade zarada za korišćenje godišnjih odmora za 2014. godinu. Prosvetari traže i da im se precizira koliko će biti povećanje plate pre nego što počne da se pravi budžet za narednu godinu. Unija sindikata prosvetnih radnika održat će jednodnevni štrajk 1. septembra, potvrdio je Dušan Mladenović, predsednik okružnog odbora Unije sindikata prosvetnih radnika u Vranju. Časovi će tog dana biti skraćeni na 30 minuta samo u školama članicama Unije sindikata, a u podne održat će se protestni skupovi i tribine u svim gradovima i opštinama, kaže Mladenović. Štrajkači, napominje, imaju tri zahteva: povlačenje iz procedure nacrta zakona o zaposlenima u javnim službama, potpisivanje protokola o povećanju plata, obećano nam je neko povećanje od 15%, kojeg nije bilo, i poslednji zahtev je povlačenje propisa i pravnih akata koji su doveli do povećanja broja tehnoloških viškova u prosveti. Tu se pre svega misli na uputstvo o formiranju odeljenja, ističe Mladenović. Radnici javnih komunalnih službi od jutros su na gradskom šetalištu u Vranju bavili skidanjem kanti za smeće. Prvobitno se činilo da ih demontiraju kako bi ih nekud odneli radi popravke ili zamene, ali se desilo vrlo čudna stvar. Sve kante odložene su ispod klupa na kojim obično sede građani. Pored toga što je čudno, jasno je i da nije higijenski. Uzgred, kante prethodno nisu ispražnjene, pa se đubre delimično prosulo šetalištem. Neki naši sugrađani iskoristili su jedinstvenu priliku, koja se verovatno ukazuje samo jednom u životu, da smeće bace u kantu montiranu ispod klupe. Izvršna direktorka javnog preduzeća Komrad Nela Cvetković do momenta objavljivanja ove informacije nije odgovarala na telefonske pozive radi razjašnjenja o čemu se zapravo radi. Javno preduzeće Komrad brine o čistoći u Vranju. Kompanija Jumko iz Vranja namerava da proširi proizvodnju i na oblast namenske industrije, zbog čega će od septembra početi proizvodnju pancirne i zaštitne opreme za vojnike i policajce, izjavio je predsednik nadzornog odbora Jumka Branislav Popović. Popović je izjavio da u drugoj polovini septembra treba da počne da radi nova proizvodna linija. Od druge polovine septembra krećemo u probnu proizvodnju, a na taj način moći ćemo da radimo skuplje proizvode kao deo namenske industrije sa kojom Jumko može da se pojavi i u inostranstvu i da bude konkurentan, kazuje Popović. Kako je precizirao, Jumko će u buduće proizvoditi i pancirne prsluke kao i zaštitnu opremu i rukavice. Pamučni kombinat Jumko je do sada bio prepoznatljiv po šivenju uniformi za vojsku i policiju, ali i za različita civilna preduzeća, ne samo u Srbiji, već i u inostranstvu. Farmeri koji se bave proizvodnjom mleka, a koji su zainteresovani za subvenciju od 5.000 dinara po grlu, ako nisu do sada podneli dokumentaciju, trebalo bi to da urade što pre, zato što je krajnji rok 31. avgust. Pravo na podsticaj može da se ostvari ako su krave oteljene u periodu od 1. januara do 31. avgusta 2017. godine. Zahtev za ostvarivanje prava podnosi se za svaku godinu za krave oteljene u periodu od 1. septembra prethodne kalendarske godine do 31. avgusta tekuće kalendarske godine. Od dokumentacije šta je potrebno? Potrebno je lista koju popunjava veterinarska služba sa brojem i ušnim markicama krava i prijave telenja, kao i ušnim brojevima teladi od 1. januara do 30. augusta. Mi ćemo pomoći u popunjavanju zahteva i slanja prema Upravi za agrarna plaćanja, tako da još jedan put kažem da se ne zaboravi da je zadnji rok 30. avgust, a iskoristio bih priliku i da napomenem u vezi drugog pravilnika koji će biti aktuelan iduće godine. Međutim, bitno je da u toku ove godine sve promene na samom gazdinstvu budu unešene Uprave za trezor, to se odnosi na broj grla, odnosi se na površine, na promene kulture, kako bi iduće godine kad budu konkurisali po osnovu pravilnika za podsticaje u biljnoj i stočarskoj proizvodnji, budu
spremni, odnosno ti podaci budu relevantni u upravi za trezor kako bi mogli da dobiju podsticaje za svoju proizvodnju. Lica koje imaju pravo na podsticaje moraju da ispunjavaju uslove propisane zakonom kojim se uređuju podsticaje u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Podsticaj se ostvaruje za oteljene krave jednom u toku godine za isto grlo na osnovu zahteva koji podnosi Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, Uprava za agrarna plaćanja. U Višem javnom tužilaštvu u Vranju pokrenut je istražni postupak protiv nepoznatog počinioca koji je 23. jula ujutru u selu Žitorađa na sredokreći puta Vladičin Han Surdulica hicem iz vatrenog oružja lišio života privatnog preduzetnika Predraga Perića, 47 godina. Na nepomično telo vlasnika firme za tehnički pregled i registraciju vozila Perić Trade u Žitorađi kod Surdulice video je oko 8 časova ispred poslovnog objekta u Lokvi krvi slučajni prolaznik. Viši javni tužilac u Vranju Danijela Trajković izjavila je za Blic da se preduzimaju dokazne radnje na rasvetljavanju svirepog ubistva. Prikupljanje dokaza podrazumeva ispitivanje svedoka, nalaganje veštačenja Zavodu za sudsku medicinu u Nišu i službi za specijalne istražne metode. Očekuju se nalazi mišljenja pomenutih stručnih ustanova. Službenici policijske uprave u Vranju preduzimaju sve potrebne radnje na otkrivanju nepoznatog izvršioca. Postoje određeni tragovi i dokazi o kojima u interesu istrage ne možemo pružiti detaljnije podatke, rekla Danijela Trajković. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra u četvrtak 24. avgusta, bez napajanja električnom energijom ostaće sela Dubnica, Milivojce, Katun i Beli Breg i to u periodu od 9 do 14 časova. U Vranjskoj banji 25. i 26. avgusta biće održana tradicionalna manifestacija Dani karanfila koja je prvi put ustanovljena 1963. godine. Prvi dan biće u znaku budilice koja počinje u 8 sati, u 11 sati na platou ispred restorana Kičer biće otvoren sajam meda i vina. U 18 sati za najmlađe biće organizovan maskimbal, a za 20 sati planirano je koštanino veče sevdaha i meraka. Od 21 sat nastupa Mirjana Mirković. Drugog dana manifestacije biće organizovan i šahovski turnir, etno i sajam knjiga, kao i takmičenje u spremanju starih srpskih jela, lovačkih i ribolovačkih specijaliteta. U 20 sati počinje izbor za Karanfil devojče 2017, a od 22 sata koncert će održati popularni pevač Željko Vasić. Nakon što su fudbaleri Vranjskog Dinama na početku šampionata Prve lige Srbije savladali ekipu Teleoptika u gostima sa 3-1, trener Vranjanaca Dragan Antić ističe da nije do kraja zadovoljan prikazanom igrom. Iskoristili smo šanse, ali nisam zadovoljan. Video sam da je nesportski život kod pojedinaca ostavio traga. Zato smo u posljednjih 20 minuta često kasnili u duelima. Zbog nekolicine ispašta cela ekipa. Uprkos tome delovali smo zrelije od domaćina, bili bolji od početka. Bilo nam je najbitnije da osvojimo 3 boda. Teleoptik ima izvanredan mladi tim, pa nam rezultat prija i to je najdragocenije, rekao je Antić za sportski žurnal. On je najavio novi igrače koji bi uskoro trebalo da pojačaju konkurenciju redovima vranjskog prvoligaša. Čekamo papire za Đorđevića koji dolazi iz Slovačke i Vidića iz Hong Konga. Bićemo u sledećem kolu jači za Mladenovića, Antonijevića, Bulata, Milovanovića, a planiramo da dovedemo još stopera i napadača da bismo zaoštrili konkurenciju. Dinamo mora ozbiljno zati kao jedan od kandidata za plasman u elitno društvo, navodi Antić. Što se tiče vremena, u narednom periodu meteorolozi najavljaju sunčano i toplo vreme, bit će i porasta temperature sa maksimalnih 36. Pratili ste Dnevnik televizije Infopuls. Prijetno večer.